Rukometašice Jagodine ostvarile su novu pobjedu u šampionatu Superlige Srbije, petu za redom. Ovoga puta na svom terenu savladale su na Isu iz Niša rezultatom 32-27, čime su protivniku nanele prvi ovosezonski prvenstveni poraz. Ekipa trenera Dragana Markova do trijumfa je došla uprkos činjenici da je suočena sa velikim brojem povređenih rukometašica. Mi sa našim problemima unutrašnjim koje niko ne zna, radi se o mnogo povređenih igrača, zadesilo u nevreme i malo se to i dosta se ostilo u igri, međutim devojke su zaista našle i motiva i snage i pameti da ovu jako bitnu utakmicu za nas dobijemo i ja im na tome čestitam. Za najboljeg igrača susreta između Jagodine i Neise proglašena je domaća rukometašica Ivana Mitrović, koja se 11 puta upisala u listu strelaca. Nismo baš zadovoljni, primili smo 27 golova, dali smo 32, ali nije to kako mi igramo. Mi igramo na mali broj golova. U narednom 6. kolu Jagodina će se sastati sa Minakvom.